Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić obišao je štampariju Udruženja distrofičara u Doboju. Epidemija virusa korona nanijela je ogromne štete privredi, pa tako i štampariju Udruženja distrofičara koja zapošljava osobe sa invaliditetom. Dogovoreno je kako im pomoći u narednom periodu da bi prevazišli probleme. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić je obećao da će na Skupštini Saveza opština i gradova razgovarati sa načelnicima opština sa područja Dobojske regije da u buduće koriste svi usluge štamparije Udruženja distrofičara koje je također regionalno. Na njegovu inicijativu održat će se sastanak sa svim direktorima javnih preduzeća, gradskih i republičkih sa područja Doboja, od kojih će tražiti da povere štampariji 20% ugovorenih poslova, što je i zakonska obaveza. Ovu zakonsku obavezu gradska uprava Doboj ispunjava. Ne samo gradska uprava, već i korisnici, kako Centar za socijalni rad, biblioteka, Centar za kulturu, sve ono što svakako oni mogu ovdje da obezbijede i da naprave, ono što je potreba za rad gradske administracije, mi već koristimo. Da li treba još više, ja mislim da je moguće da se svi malo više potrudimo kako bi više koristili usluge distrofičara i sve što oni mogu i što imaju da ponude, da treba da upravo iz te solidarnosti jedni prema drugima i njihov trud na taj način nagradimo, motivišemo ih da budu još konkurentniji ka realnom privrednom sektoru. Ja mislim da je to nešto što svakako može ići još jednom većom uzlaznom putanjom. Kompletna papirologija, blokovska roba i sve u vezi sa štampom i sito štampom, ove usluge nude u štampariji Udruženja distrofičara koja posjeduje savremenu opremu za obavljanje tih poslova. Uz financijsku pomoć grada Doboja remontovali su i dvije mašine. Pandemija virusa korona znatno je uticala na smanjenje obima posla. Kada bi sve lokalne zajednice sa područja regije Doboj i sva javna preduzeća u Doboju koristili njihove usluge, došlo bi do unapređenja poslovanja. Mnogo bi nam to značilo, jer situacija je upravo nekako teška, došli smo pogotovo s ovim COVID-om i mi smo osjetili to u poslovanju, tako da bi popravili trenutno stanje i mogli bi proširiti još da zaposlimo pogotovo osoba sa invaliditetom, koji su inače teško zapošljiva kategorija u otvorenoj sredini, u otvorenoj privredi, tako da bi nam to značilo bi nam mnogo. Pomoći je bilo, u svakom slučaju pomoć je bilo od gradske uprave, a čim pomognete i direktno štampari, indirektno je se taj priliv, dio novca se ulaže u članstvo. Kako to radimo, štamparija jeste samo održiv dio pred Udruženja distrofičara, zato je bila i to i misija otvaranja. Tako da eventualna svaka dobit u štampariji ide za aktivnosti Udruženja za misiju i viziju i za pomoć našem članstvu. Štamparija trenutno broji 8 zaposlenih, a od tog broja 5 je osoba sa invaliditetom. Prije nekoliko mjeseci ovdje se zaposlio i Slaven Rakanović. Kako nam je ispričao, za njega koji je lice sa invaliditetom, veoma je važno da ima zaposlenje. Moj posao je da pripremim sami materijal za štampu, da dizajniram logotipe, sve ostale materijale, da spremim za štampu jednostavno. Za mene kao osobe sa invaliditetom znači puno iz razloga što se prije svega osjećam korisno u svom društvu, mogu da doprinesem i kući, mogu da sa druge strane fino je. Meni lično fino je kad znam da sam da nečemu kao osoba sa invaliditetom da nečemu vrijedim, tako da kažem, da se mogu da borim za sebe. Gradska uprava Doboj se obavezala da će nabaviti jedno specijalizovano vozilo za potrebe članova Udruženja distrofičara sa ruralnih dijelova grada. Dogovorena je imunizacija protiv COVID-19 u Dobojskom domu zdravlja svih zaposlenih u štampariji ovog udruženja.
Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom prva tri mjeseca ove godine. Rečeno je ovo na konferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom prva tri mjeseca ove godine evidentirano je ukupno 296 krivičnih djela, što je za 28,1% više u poređenju sa istim periodom prošle godine. Najveći broj izvršenih krivičnih djela su iz oblasti opšte kriminaliteta, ukupno 264. Najzastupljeniji oblik opšteg krivičnih djela opšte kriminaliteta čine krivična djela protiv imovine. Evidentirano je 159 krivičnih djela protiv imovine, odnosno 60,2% u odnosu na ukupan broj krivičnih djela opšte kriminaliteta, što je za 25,2% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 127 krivičnih djela protiv imovine. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela protiv imovine iznosi 56,4%. Što se tiče strukture izvršenih krivičnih djela protiv imovine, evidentirano je 47 krivičnih djela krađe, a u istom periodu prethodne godine 43 krivična djela. Povećanje za 9,3%, koeficijent ukupne rasvjetljenosti ovih krivičnih djela iznosi 62%. Evidentirano je 77 krivičnih djela teške krađe, što je za 30,5% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 59 krivičnih djela teške krađe. Tokom prva tri mjeseca 2021. dogodilo se 212 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja povećanje za više od 4% u poređenju sa istim periodom lani. Najčešći uzroci saobraćajki bili su strana kretanja neprilagođena brzina, dok su u 41. slučaju saobraćajnu nezgodu prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola. Ali je broj nezgoda sa nastradalim licima smanjen za 8,1%, a broj nastradalih lica smanjen za 10,3%. Posebno raduje činjenica da u prva tri mjeseca ove godine nismo imali saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licima. U istom periodu teške tjelesne povrede je zadobilo 17 lica, identičan broj kao i tri mjeseca 2020. godine, a broj lakše povrijeđenih lica smanjen je za 11,2%. 41 saobraćajnu nezgodu su izazvali vozači pod utjecajem alkohola, od toga 16 nezgoda vozači koji su upravljali sa količinom alkohola većom od 1,5 grama po kilogramu, 23 saobraćajne nezgode vozači do 2 godine vozačkog staža i 9 saobraćajnih nezgoda lica bez položenog vozačkog ispita. Što se tiče ostalih aktivnosti policije, kontrolisano je ukupno 7.416 vozila i vozača, i saobraćaja je isključeno 131 vozilo, najviše zbog tehničke neispravnosti vozila njih 65 i zbog isteka registracije preko 30 dana 51 vozilo. Istovremeno i saobraćaja je isključeno 750 vozača. Najčešći razlog za isključivanje vozača i saobraćaja bila je vožnja pod utjecajem alkohola 563 vozača, vožnja prije sticanja prava na upravljanje 56 vozača, upravljanje motornim vozilom za vrijeme trajanja zabrane 37 vozača, te 91 vozač zbog upravljanja pod utjecajem opijata. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom prva tri mjeseca. Ocijenjeno je na konferenciji za novinare. Evidentirano je 112 narušavanja javnog reda i mira u poređenju sa istim periodom prošle godine, zabilježenje pad narušavanja javnog reda i mira za čak 50%. Prošle godine u ovom periodu imali i policijski čas, zatvorene sve ugostiteljske objekte, nije se išlo u školu i slično. Iz tog razloga možemo reći da je u ovom periodu od prva tri mjeseca ove godine došlo do pada ukupnog broja prekršaja javnog reda i mira skoro za 50%. Treba napomenuti da većina se odnosila na prekršaj član 22, međutim treba napomenuti da je stanje javnog reda i mira na području policijske uprave dobro i stabilno, s tim da imamo pad prekršaja iz člana 12, fizički napad i tuča za 50%, isto tako imamo smanjenje broja povratnika u vršenju prekršaja za 37,5%, isto tako moram napomenuti da nismo imali narušavanje javnog reda i mira u većim obimu. Za prva tri mjeseca bolje rezultate Dobojska policija ostvarila je u otkrivanju krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga i privrednog kriminaliteta. Otkriveno je 11 krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga i 10 iz oblasti privrednog kriminaliteta.
Građani Doboja stariji od 65 godina su se mogli vakcinisati protiv virusa korona bez prethodnog zakazivanja. Za građane je bilo dostupno oko 500 doza vakcina AstraZeneca. Gužva je bila ispred higijensko-epidemiološke službe Dobojskog doma zdravlja. U redovima od ranog jutra građani Doboja čekali su da prime vakcinu protiv COVID-19. Imunizacija starijih od 65 godina nastavljena je vakcinom AstraZeneca i to bez prethodnog zakazivanja. Pripadnici treće životne dobi kažu dileme oko vakcinacije nije bilo. Ipak sam se odlučila da se vakcinišim. Bolje se vakcinisat nego... U svakom slučaju nego da se razbolite. Cijeli svijet se vakciniše i preporučuju ljekari i to i zašto da ne. Preporučujem sad, ja sam spisao prvi dan, od sada danas ovo nisam naručen kao i ostali, ovo sve niko nije naručen. Volim primiti kakva je takva je nego ne primiti ovo. Ili razvlačiti ovo, vidiš da svaki dan se oboljeva sve više i više. Sačekali smo i one koji su primili prvu dozu vakcine. Sve je prošlo u najboljem redu, poručile su Dobojlije starije od 65. Super, za sad dobro. Pa vidit ćemo dalje. 24 sata valjda će reakcija neka biti ili ne biti, to je to. Ali sam presretna što sam je primila. Znači kod vas nije bilo dileme da li ste primiti vakcinu? Ne, sve u redu. Jedva smo čekali da ovo bude. Djeco imamo inostranstvo, onda jedva čekamo da primimo da možemo otići djeci da posjetimo. Normalno, nije ni bolilo čak. Stvarno nema šta reći. Nije bilo dileme da li ćete... Nije. Bolje i to nego gripu dobiti, koronu dobiti. I zato sam odlučio da primim vakcinu. A da nije dobra što ljudi se boje, ne bi se pustilo u prometu. Vakcinacija starijih od 65 godina bez prethodnog zakazivanja nastavljena je AstraZeneca vakcinom iz higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Doboj. Kažu da su dobili oko 490 doza ove vakcine. Revakcinacija slijedi za 12 nedjelja. Mehanizam djelovanja vakcine nije isti za svaku vrstu vakcine. Kod njih je revakcinacija nakon 3 sedmice, kod nekog za mjesec dana. Recimo kod Astra po upustvu proizvođača je nakon 3 mjeseca ili 12 nedelja, što ne znači da ona nije adekvatna, nego ima svoj poseban sistem u stimulisanju imunološkog da dobar odgovor. I uopšte ne sumnjam da će biti efikasna. Zbog povećanog broja prijema u ambulantu za respiratorne bolesti i Dobojskog doma zdravlja povećan je broj timova. Sve češće javljaju se pacijenti mlađe životne dobi sa težom kliničkom slikom. Jedini način da zaustavimo širenje virusa u populaciji jeste redovna vakcinacija, poručili su i službe za porodičnu medicinu ove zdravstvene ustanove, dodajući da prije vakcinacije slijedi pregled. Svi pacijenti, znači, koji treba da prime vakcinu, su pregledani od strane porodičnog ljekara prije primanja vakcine. Ljekar konsultuje, oni se konsultuju koliko je potrebno i sa specijalistima, ukoliko pacijent boluje od nekih hroničnih oboljenja, prije svega onkoloških oboljenja, ali ukoliko nema kontraindikacija, onda se pacijent odmah upućuje da primi vakcinu i za određeni vremenski period se prima i druga doza. I jedino na taj način možemo steći imunitet i zaštititi i sebe od težih oblika bolesti, ali isto tako i u populaciji možemo spriječiti širenje virusa. Uporedo vrši se i revakcinacija ruskom vakcinom Sputnik V. Do sada prvu dozu Sputnika V i AstraZeneca primilo je oko 1600 Dobojlija. Završili smo revakcinaciju zdravstvenih radnika i korisnika i zaposlenih u staračkim domovima i sad je krenula revakcinacija starijih od 65 godina kao i mlađih od 65 sa hroničnim bolestima. Na području Doboja do sada se za imunizaciju prijavilo oko 5000 lica starijih od 65 godina, kao i oko 900 lica mlađih od 65 godina koja pripadaju prioritetnoj grupi prema dijagnozama hroničnih bolesti. Za bebe u Dobojskom porodilištu bolnice Sveti apostol Luka Doboj stigla je donacija pelena. 200 paketa pelena službi za ginekologiju i akušerstvo ove zdravstvene ustanove donirala je firma iz Tuzle.
Ovoga puta donacija Dobojskoj bolnici stigla je u pelenama za novorođenčad. Donirano je 200 paketa pelena, čija je vrijednost oko 2.500 konvertibilnih maraka. Kako su rekli službe za ginekologiju i akušerstvo bolnice Sveti Apostol Luka Doboj, porodilje, zahvaljujući ovoj donaciji, neće morati prilikom dolaska u porodilište donositi paket pelena. U našem porodilištu trenutno mi imamo sve što je potrebno za obavljanje porođaja, kako prirodnim putem, tako i porođaja obavljenih operativnim putem, carskim rezom. Vi ste propratili da mi imamo i sada epiduralnu anesteziju koja je već godinu dana u našem porodilištu. Što se tiče ovih drugih stvari koje majke nose sa sobom, to je lični izbor. Mi imamo neku našu onu klasičnu potrebu za ulošcima, za papučama, tako da to je sve sitno. Pelene su donacija preduzeća iz Tuzle, najavili su i donaciju druge opreme za bebe. S obzirom da znamo kakva je teška situacija, smo odlučili da doniramo bolnicama koje se nalaze u našem užem krugu. Mi sa kompanijom Bingom zajednički radimo ovaj projekat, jer imamo našu robnu marku, to je Bingova robna marka Smiley Pelene, nam se ukazala prilika da možemo i da želimo da doniramo pedijatrijama u bolnicama Bosne i Hercegovine. Tako je se ovaj čin današnji, je to druga je to bolnica, posle UKC Tuzla ide sa Doboj, pa ćemo onda otići do Zvornika, Sarajeva i tako okolo dalje, gdje je sad trenutno potrebno baš zbog ovog velikog broja i djece koja su obolila od korone, od COVID. Svaka donacija je dobrodošla, naročito u vrijeme pandemije virusa korona, rekli su iz ove zdravstvene ustanove. Dijaspora je u prethodnom periodu isporučila 100 kreveta iz Švajcarske te isto toliko posteljina iz Holandije. U COVID odjeljenju trenutno je hospitalizovano 120 pacijenata, a 14 u jedinici za intenzivnu njegu. Pošto imamo veliki broj pacijenata koji COVID u COVID odjeljenju, nije mali broj 120 pacijenata i 14 u intenzivnoj njezi. Broj pacijenata ovih dana nekako je tu stagnira, znači 4-5 dana je broj isti, pa se nadamo da će ta krivulja početi da opada, znači da će biti neka ravna crta gdje ćemo i mi nekako lakše da sprovodimo sve ove mjere što se tiče koronavirusa. Pa mi smo već proširili prošle sedmice kapacitete, vi znate da smo i nekada u novembru ispraznili do prostorije neurologije, fizijatrije i psihijatrije. Znači trenutno smo u situaciji da imamo još negdje 17 kreveta. Od početka ove godine u Dobojskom porodilištu rođeno je oko 400 beba, što je identičan trend kao i prošle godine, rekli su i službe za ginekologiju i akušerstvo ove zdravstvene ustanove. Doboj je prepoznatljiv po srednjovjekovnoj tvrđavi Gradina, a uskoro će biti prepoznatljiv i po jednoj turističkoj destinaciji. U pitanju je Djevojačka pećina, koja se nalazi u dobojskom mjestu Stanovi. Mještani su organizovali akciju čišćenja ove pećine, a u planu je njena dalja adaptacija uz finansijsku podršku grada Doboja. Na 15 km od Doboja u mjestu Stanovi nalazi se pravi turistički biser, Djevojačka pećina. Kao i sve pećine, i ovu prati priča da su se u njoj skrivali hajduci, nosila je zato i naziv Hajdučka pećina. Za vrijeme Prvog i Drugog svjetskog rata ovdje su utočište našli mnogi vojnici. Ono što izdvaja od ostalih je legenda o djevojci po kojoj je pećina i dobila ime. Za vrijeme Turaka je unutar pećine izgrađena crkva Brvnara, prva u ovom kraju. Neki mještani su Turcima otkrili njeno postojanje, nedugo zatim Turci su došli i zapalili je. Djevojka koja je opsluživala crkvu je skočila sa stropa pećine i okončala svoj mladi život. Od tada po predanju pećina nosi naziv Djevojačka. Prvi zapisi vezani za pećinu u Stanovima su negdje oko 5. vijeka kada su ovaj prostor naseljavali Iliri i Kelti. Zatim dolaze južni Sloveni na ovaj prostor i negdje do 1533. godine sve ovo je bilo pod patronatom kralja Vladimira. Zatim od 1533. Vakufski srez, odnosno
tadašnji ban njihov preuzima ovo sve i tada imamo prve zapise, znači, ovog prostora, odnosno ove pećine. U tom periodu nekako iz Stare Hercegovine doseljavaju se stočari koji naseljavaju ovaj prostor i u suštini mi vodimo porijeklo od njih. Djevojačka pećina, kako je danas mi zovemo, odnosno pećina u stanovima, krije mnoge tajne. Ona je kroz svoje postojanje bila i sklonište i sačuvala mnoge ljudske živote, ali isto tako i gnijezdo zaljubljenih, gnijezdo školske djece koja svake godine posjećuju ovaj prostor, školska djeca Bukovice velike škole, posjećuju ovaj prostor kada u svom nastavnom planu i programu imaju lekcije vezane za pećinske prostore. Na ovom prostoru lokalitet naseljenih pećinskih mjesta je jako mali. Nekad 1978. godine arheolozi Sarajeva dolazili su i analizirali, odnosno proučavali ovaj prostor. Bitno je da kažemo to da naša pećina nema tog nekakvog nakita zato što je otvorenog tipa, odnosno ima ulaz i izlaz gdje cirkuliše vazduh, tako da te naslage ne mogu da se stvore ovdje. Ali isto tako imamo neispitani dio prostora pećinskog koji se prostire vjerovatno negdje u dubinu gdje je zatvoren, zatrpan, gdje bismo to mogli da pronađemo. Tehnika je napredovala, sve se tu može snimiti i mi kao lokal patriote ovog sela odlučili smo da svesrdno pomognemo u traženju, analiziranju ove pećine kao i da je sačuvamo od zaborava. Pećina prolazi kroz cijelo brdo što joj daje dužinu od 115 metara. Sam ulaz sa istočne strane joj je prostran širok 20 metara, a visok 14. Tokom svoje dužine ona se sužava. Na kraju njena širina iznosi 10, a visina 7 metara. Velika pećina, među prostor mala pećina, njeni su sastavni dijelovi. U pećini se možete napiti i vode sa izvora, a tu je i potok. Koji izvire iznad pećine, ispod pećinske kose, prolazi čitavom dužinom pećine i uliva se, znači, ovdje jednu rijeku koja se zove Goruša. Goruša je također nešto što uljepšava sam prostor pećine. To je jedna rijeka koja je, znači, karakteriše svojom čistoćom, bistrinom i posebno što ju je krasilo u tom nekom periodu prvog, drugog svjetskog rata i prostora i perioda posle drugog svjetskog rata su vodenice. Na tom području je bilo izgrađeno oko 10 vodenica. Sad zamislite taj ambijent, recimo u ovom periodu 10 vodenica u kompleksu sa pećinom koji daje značaj, koji daje izgled stanovske pećine. Prije 10 godina uz pomoć grada Doboja uređena je putna infrastruktura koja vodi do ove pećine, a sprovedena je struja tako da je pećina i osvjetljena. Mještani su se nedavno samo inicijativno organizovali i očistili ovaj lokalitet. U planu je dalja adaptacija pećine koja bi trebala postati pravi turistički potencijal grada na tri rijeke. Potrebno je mnogo vremena i sredstava, ali vjeruju da će uz podršku gradske uprave uspjeti sprovesti ideje u djelo. Svi projekti koje planiramo, znači da radimo oko stanovske pećine, iziskuju jedan duži vremenski period. Najveći problem ovog prostora su imovinsko-pravni odnosi. Većina ovog, sav ovaj kompleks oko pećine, znači je privatno vlasništvo i naš prevashodni cilj je da vidimo i da pokušamo da riješimo tu problematiku imovinsko-pravnih odnosa. Znači, da vidimo, da pronađemo jedan zajednički interes, da nam pećina bude mjesto okupljanja, mjesto dogovora, nikako mjesto svađa. I naš prevashodni cilj je, znači, da pokušamo da riješimo te imovinsko-pravne odnose i da pećina zablista u onom sjaju koji joj pripada. Mi smo već imali prošle sedmice akciju na krčenju, ručnom krčenju pećine, to ste već vidjeli, gdje se odazvao veliki broj mještana koji smo uspješno realizovali. Također planiramo da napravimo ostrvca sa kaskadama, pa možda i neke bazene ili tako nešto. Planiramo da napravimo ovdje stolove za odmaralište, roštilje i tako to, pa da bude jedno veliko izletište ovdje. Pećina je hladna čak i u najtoplijim mjesecima. Temperatura ne prelazi 18 stepeni Celzijusovih, tako da je pogodna za bijeg od vrućine. Zanimljiva je za šetnju i dječje istraživanje. Pećinju posjećuju đaci škole Milan Rakić iz Bukovice Velike. Ovdje dolazimo sa svojim učiteljima da
učimo malo više o pećinama i lijepo nam je stvarno ovdje. Došli smo da se malo napijemo vode sa izvora i stvarno nam je lijepo da malo naučimo o pećinama malo više. Mi dolazimo ovdje sa našim učiteljima da učimo o zavičaju i da nam je ovdje nam je lijepo. Sviđa se zato što ima izvor da se može piti voda. Nekada su se u pećini okupljali mladi mještani, vjeruju da će se uskoro vratiti nekadašnja vremena. Vjeruju da će ovaj biser Knjina i grada Doboja postati značajna turistička atrakcija sjevernog dijela Republike Srpske. Fudbaleri Sloge poraženi su u Doboju od borca iz Kozarske Dubice rezultatom 3-2 u prvenstvenoj utakmici 22. kola MTL Prve lige Republike Srpske. Iako su u 33. minutu vodili sa 2-0, dobojski fudbaleri nisu uspjeli osvojiti ni bod jer su gosti sa igračem više uspjeli preokrenuti rezultat i slaviti pobjedu. Slogu je u voljstvo sredinom prvog poluvremena doveo Enver Buljubašić sa bijele tačke. Na 2-0 povisio je stoper Stefan Vasiljević u 33. Mali su gosti u posljednjim trenucima prvog poluvremena smanjili rezultat golom Nemanje Marinkovića. Na pauzi između dva poluvremena trener gostiju Zoran Bujić je izvršio trostruku izmjenu, što mu se itekako isplatilo jer je upravo rezervista Siniša Radoja u 59. minutu izjednačio na 2-2. Desetak minuta prije kraja Sloga je ostala sa igračem manje u polju pošto je sudija Nemanja Aleksić iz Banja Luke pokazao direktan crveni karton rezervisti Sloge Aleksandru Cetiću. Gosti su do pobjedonosnog pogotka stigli u drugu minutu nadoknade kada se nakon kornera najbolje snašao Nemanja Marinković i svojim drugim golom donio neopisivo slavlje gostujućim fudbalerima. Igrali smo protiv jedne dobre ekipe Sloge Doboj, znači koja stvarno ima kvalitet, dobro igraju, međutim mislim da smo iskoristili to što su oni igrali taj kup, dva puta putovati u Trebinje, znači nije lako, osjetio se kod njih umor, znači jednostavno, ali bez obzira na to sve, znači ja sam tako i malo sam rezervisano i ušao u utakmicu zbog nekih drugih stvari, čeka nas udar Prijedor pa sam ove igrače ostavio na klupi, čuo sam, međutim kad sam vidio kako stojim na terenu, jednostavno da smo primili dva gola iz ono što se kaže iz ničega, znači i penal i taj neki slobodnjak i to sve, i dali smo gura vrijeme i onda sam osjetio da i možemo dobiti. Napravio sam te tri izmjene na poluvremenu gdje smo jednostavno preuzeli inicijativu i do kraja utakmice držali sve u svojim rukama i davali golove na vrijeme i došla je nagrada na kraju i to je to, to je fudbal sve. Znači, ja bi želio da čestitam ekipi Sloge Doboj na fair i korektnoj igri, želim im puno sreći u nastavku prvenstva i želim sve najbolje. A svojim momcima bi, znači ja, to su za mene heroji. Ako mogu još samo da kažem, znači mi smo ekipa koja se skupila, znači 7 dana pred prvenstvo, znači imali smo strašnih kadrovskih problema i ovo sad sve dobija još više na značaju kad vidimo u kakvom smo stanju bili u pripremama, a kakve rezultate sad pravimo. I vjerujte da smo odradili pripreme, znači i ovih prvih 3-4 kola bi dosta drugačije bili rezultati. Slog je ovo bio čak peti meč u posljednjih 14 dana, pa igrače stigao umor. Kada se tome dodaju povrede i kartoni, bilo je jasno da se do trijumfa može doći samo velikim zalaganjem. Ekipa Kozarske Dubice danas je bila daleko kvalitetniji rival od nas, daleko svježija ekipa, ekipa koja je 7 dana iskoristila se spremi za ovu utakmicu, koja je kalkulisala prvo poluvrijeme sa tri najbolja igrača i držala na klupi, bukvalno da bi podigla tempo igre. Jer Topić, Radoja i Rudan su njihovi najbolji igrači. Mi smo uspjeli iskoristiti tu njihovu kalkulaciju, pobjeli smo 2-0, ali definitivno moja ekipa više nije mogla. Jednostavno se to vidjelo od prvog minuta i to što smo mi poveli bilo je više na silu, više na horuk, što bih ja rekao. Jednostavno nije bilo svježine, vidio se umor. Zadnjih 14 dana mi smo odigrali 5 utakmica, svih 5 su bile preteške.
Nije problem što se odigralo ti pet utakmica. Nije problem, evo, i puta u Trebinje dva puta. Problem je što je 11 igrača iznijelo teret tih utakmica. Ti momci koji su i danas bili tu, ja već pet kola ne računam na pet igrača, on su non stop van stroja radi ovih ili onih stvari. Jednostavno, ono, ceh se morao platiti i u krajnjem slučaju, negdje sam ja očekivao, vjerujte, ja sam prije ove utakmice i sa bodom bio zadovoljan. Bez obzira kako se ono lično, to je moje neko lično mišljenje bilo koje sam držao u sebi, onaj na 2-0, na 2-0 i 2-0 je taj rezultat koji je uvijek najopasniji. Neke stvari koje su jednostavno i stvar kvaliteta, osim umora, postoji stvar kvaliteta. Neki igrači jednostavno ne mogu odgovoriti kvalitetom, ali eto, držao nas je entuzijazam, borbenost, želja, energija i na kraju krajeva, zaslužena pobjeda Kozarske Dubice, ja im čestitam, želim im sreću u nastavku prvenstva, bili su danas bolji. Mojim momcima sam dao dva dana odmora, konačno da se odmore. Od ponedjeljka bi trebali ova četvorca igrača da se konačno stavi na raspolaganje, pa ćemo, eto, što kaže, pokušati već u narednom kolu da ispravimo ovaj poraz i da dobijemo u Brčku. Nakon 22. kola Sloga je pala na 12. mjesto sa 27 osvojenih bodova, dok se Borac probio na 9. sa 3 boda više. U narednom kolu Sloga gostuje posljednje plasiranom Brčanskom Jedinstvu, dok će Borac u Kozarskoj Dubici ugostiti lidera šampionata ekipu Rudar Prijedora. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Hronika Doboja. Mi se sa vama družimo ponovo za 7 dana. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program televizije K3.